Dva poraza u četiri kola i samo jedan bod u dve utakmice pred svojim navijačima i suviše je skroman bilans ekipe Sloga iz Redivika, koja i dalje slovi za jednog od glavnih favorita za najviši plasman u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi grupa Jug. Najnovi neuspeh dogodio se u subotu u duelu sa ekipom 1. maja iz Rume. Očekivalo se da će fudbaleri Sloge nakon trijumfa u Mačvanskoj Mitrovici nastaviti seriju uspeha, ali umjesto toga usledio je hladan tuš i drugi prvenstveni neuspeh koji je teško pao i fudbalerima i stručnom štabu, ali i navijačima Sloge. Kad dobiješ kući 4 gola, a na primjer prošle polusezone dobiješ 7 za polusezonu, ono govori da tu nešto ne valja i da činjenica toliko dobijemo golova govori da nismo na nivou u kojem smo bili, ni blizu toga. Sve ostalo nije za neku diskusiju, niti ću da se trošim, niti mislim da treba da komentarišem. Šteta što se samo nije igrao fudbal, nego bilo dosta tih prljavih od startova do ponašanja, ali to je nešto drugo. To ne umanjuje zasluženu pobedu gostiju i ja im čestitam. Ekipa 1. maja iz Rume zasluženo nosi bodove sa stadiona Sloge. Iako je oko prvog gola Rumljana bilo dosta dilema, u daljem toku susreta fudbaleri 1. maja su znalački iskoristili greške domaće odbrane i zasluženo odneli sva tri boda u Rumu. Mislim da je utakmica bila dosta nervozna, naročito u početku. Ranim vojstvom smo omogućili da lakše igramo nastavku utakmice i domaćin koji se dva puta vraćao rezultatski u igru otežavao još više. Mislim da smo na kraju imali više sreće i hrabrosti i snage da pobjedimo. Erdevićanima ostaje da se prestroje i da pokušaju nadoknaditi propušteno u narednim kolima. Prvu priliku za to imat će u nedjelju na gostovanju u Belegišu, gdje ih očekuje duel sa ekipom domaćeg Podunavca.